Na danas održanoj 51. sednici opštinskog veća bilo je 17 tačaka dnevnog reda koje su jednoglasno usvojene. Jedna od najvažnijih tačaka koja će se naći pred milanovačkim odbornicima na sljedećem zasedanju Skupštine opštine jeste drugi rebalans budžeta za 2023. godinu. Odluka o izmenama i dopunama budžeta opštine Gornji Milanovac, kao što ste rekli, drugi put ove godine, drugi rebalans, prvenstveno je rađena zbog povećanja zarada zaposlenih u predškolskoj ustanovi Sunce od 5,5%, koja uključuje i septembar mjesec 2023. godine. Dobili smo i odobrenje za uvećanje mase zarada za samu opštinsku upravu, obzirom da je u opštinskoj upravi u ovoj godini dolazilo do povećanja zarada, nismo imali odobrenje ministarstva za uvećanje. Ovom prilikom smo dobili i za predškolsku ustanovu Sunce i za opštinsku upravu, tako da su to dva najznačajnija događaja. Ono što ste također mogli da vidite, danas smo raspisali javni poziv za privredne subjekte koji će učestvovati u energetskoj sanaciji porodičnih kuća i stanova. Iza toga dolazi i poziv za sve građane koji žele da to da urade energetsku sanaciju. 16 miliona dinara je na raspolaganju budžetom opštine, 8 miliona smo dobili od ministarstva, a 8 miliona iz budžeta opštine, tako da veliki novci su odvojeni i pozivam sve građane koji su planirali da urade energetsku sanaciju danas ovog puta prijave i da dobiju svoje subvencije. Također dodata su sredstva javnom preduzeću za izgradnju, 15 miliona dinara za lokalne i nekategorisane puteve za održavanje. Znate da smo imali i posledice elementarnih nepogoda i da smo ta sredstva u toku godine istrošili i dodali smo 6 miliona dinara na održavanje zelenih površina, košenje bankina pored puteva, obzirom da smo imali dosta kišnog perioda i da su ta sredstva do sad istrošena. A moram da ponovim i da naglasim da cene koje javno preduzeće ima nisu menjane već nekoliko godina, tako da nafta je poskupela, sve cene su otišle gore, a njihove cene su ostale iste, tako da nije ni čudo što su trošili ta sredstva. Opština Gornji Milanovac sprovodi javnu nabavku za izgradnju novog objekta vrtića u Nevadama. U pitanju je velika investicija koja se u potpunosti finansira iz lokalnog budžeta i iznosi 500 miliona dinara sa PDV-om, 420 miliona dinara za izvođače radova. Ono što je bitno napomenuti je da se 26. završava postupak javne nabavke, da imamo period od 10 dana za žalbe ukoliko bude više ponuđača i posle toga sa najpovoljnim ponuđačem zaključujemo ugovor, što znači da planiramo da objekat završimo do septembra 2024. godine. Izgradnjom novog vrtića biće obezbeđena mesta za još 250 mališana, čime će se rešiti liste čekanja za upis u vrtiće na teritoriji opštine Gornji Milanovac.